redu je pregled dnevne štampe. Prvo gledamo naslove nezavisnog dnevnika Vijesti. Burno na sjednici tužilačkog savjeta, zemljotresi u pravosuđu ne prestaju. Burić i Ivanović su mi spremali hapšenje. Teške optužbe tužioca Nikole Boričića na račun kolega juče na sjednici tužilačkog savjeta. Za šefa podgoričkog ODT-a izabran Duško Milanović. Pomoć EZT-u navodno stiže u junu. O svemu tome u Vijestima jutros možete čitati na 10. i 11. strani. Ne propustite Stefanio oprosti, ali posa je posa, televizijske i druge igre, potom zaštitnici državnih funkcionera, Dejan Milovac o porukama iz EU i djelovanju ASKA. Vijesti pišu, predsjednica Skupštine Danijela Đurović za Vijesti kaže SNP i ja nećemo protiv NATO-a. Neophodno da svi politički subjekti daju maksimalan doprinos kako bi se odblokirao pravosudni sistem. Obavijestili Centar za bezbjednostnu saradnju da više ne stoje iza kandidatkinje za direktoricu te organizacije. Krivokapić povukao predlog za Injac. Jedna lijepa priča na naslovnici Vijesti, Ukrajinac i Ruskinja vjenčali se juče u Podgorici, ljubav jača od rata, Ilija i Marija kažu da su u Crnoj Gori pronašli spokoj, ali i kumove. Da ne propustite informacija da danas uz Vijesti dobijate na poklon knjigu Monitor naše slobode profesora Miodraga Perovića. Dakle, uz današnji primjerak na poklon dobijate knjigu. Da vidimo šta piše Dan. Oni kažu, očekuje se brzo donošenje zakona o porijeklu imovine. Sagovornici Dana tvrde, lako je utvrditi kako su se krupne ribe obogatile. Premijer Dritan Abazović u Evropskom parlamentu saopštio, Crna Gora motri na imovinu ruskih tajkuna. A branilac bivše predsjednice Vrhovnog suda tvrdi da prvi put čuje za misteriozno nestali novac. Begović ništa ne zna o medeničenih 700.000 eura. Vlada će danas razmatrati izmjene i dopune zakona o budžetu, usvajaju rebalans, dodatan novac za DRI. Dan piše, prema godišnjem izvještaju potrošnja medikamenata porasla za 20%. Lijekovi koštali 139 miliona eura. To su neki od naslova iz Dana, evo nekih iz Pobjede. Ako se vlast promijeni, Mičko, možemo se izvući. Zatvorski Sky razgovori. Zapošljavaju za stalno partijske aktiviste i dijele stambene kredite, odlazeći menadžment CEDIS-a koji vode DF i Demokrate. To kaže Pobjeda. Pobjeda kaže još Vučićeva bitka za Budvu. Sa nama kolega Zoran Radulović, zato ću sad odmah da vidimo i naslovnicu Monitora prije nego krenemo da pričamo. 16 godina potom orao potkresanih nada, tako kaže, evo za moj ispade, naslovnica. I Zorane, ovo je jutro si, da kažem, naša tema. Gdje smo 16 godina od obnove nezavisnosti? O tome ćemo pričati na početku, onda ćemo malo prokomentarisati sve ostale naslove. Prije svega, dobro mi došao. Dobro jutro vama i vašim gledocima. Gdje smo? Evo nas tu, dan je lijep, toplo je, naravno, proljeće. Proljeće je. Makar, ako ništa, dobro si raspoložen, vidim. Drugo, ako ništa drugo, datum referenduma je lijepo odabran, tako da svaki praznik prođe u lijepom vremenu, ako ne u Slavljeničkoj. Da šetamo, da negdje pođemo, ko ne radi, jeli? Ko voli i ko može, jesno. Ko voli i ko može. Ali ona druga strana, 16 godina. Sad, pa da, jesmo li, jesmo li. Gdje smo mi nakon 16 godina? Pa stvarno, tu smo gdje smo. Jesmo li trebali biti poslije 16 godina negdje drugo, negdje bliže nekim svojim snovima, bliže Evropskoj uniji, u bogatijem društvu, zadovoljnijem društvu, društvu koje na naslovnim stranicama ima priče o novim investicijama umjesto priče o novim aferama u pravosuđu. Jesmo. 16 godina nije malo vremena, one nekolike prošle zemlje, odnosno onu stvarnu bivšu SFRJ Jugoslaviju, razvalili smo za puno manje vremena. Uostalo, mi oni kojima smo se tada, ne mi, mi smo bili premali da bi u tom vremenu da bi to tada radili, onim kojima smo se podsmijevali kao nekim slugama, konjušarima i se ne prisjećam svih epiteta, odavno su
dio Evropske unije po mnogo čemu i stvaran dio Evropske unije po načinu na koji ta društva razmišljaju, rješavaju svoje probleme, percepiraju budućnost. Šta je nešto najbolje i najgore što nam se desilo? Možeš nešto da izvojiš? Evo, naslov, ti si pisao ovaj tekst u Monitoru. Yes. Kaže, orao potkrsanih nada. O suštinske važnosti će biti da Crna Gora sagradi državu u kojoj će bolje živjeti svi. Upozoravali su dobronamjerni nakon majskog referenduma 2006. godine. Šta mi imamo danas? Kad kažemo to da bolje živimo svi, mi konstantno imamo odliv mladih ljudi koji odlaze iz ove zemlje jer ne vide svoju budućnost ovdje. To je vjerovatno najveći problem o kome bi trebali da pričamo, ali ne pričamo dovoljno. Mi mladi odlaze ovdje, čak ne možemo reći ni da nema posla. Imali smo prije par dana, nekome je to bilo smiješno, nekome je bilo tužno, predsjednika turističke organizacije koji se požalio da vi danas u Crnoj Gori ne možete naći ljude da ih zaposlite za ljetnju sezonu koliko god da ih platite. Ali onda čujemo i privrednike koji kažu zato mi moramo domaću snagu da platimo, jeftinija im je uvozna radna snaga. Šta nam onda to govori? Kakvu nam to poruku šalje? Pa... Ako ćemo da obruslu, moramo i da platimo za tu uslugu. Tako je. Imamo i šta je to jedan ozbiljan problem? Samo povedi računa da ne pobjegnemo od ove praznične teme. Što turizam kao naša glavna privredna djelatnost i turizam na naš način sa ovom sezonom koja, ajde da kažemo, da traje 4 mjeseca. Negdje možda neki dan duže, možda neki dan kraće, ali mi i država i privrednici i zaposleni u tom sektoru pokušavaju da za ta 4 mjeseca obezbijede egzistenciju za cijelu godinu. To je jako teško, makar na nekom bogatijem nivou, da kažem. I tu se mora raditi puno više. Ono što to se ne može mijenjati preko noći, u principu ne bi bilo sporno da smo mi društvo i država i privreda koja uvozi radnu snagu za turističku privredu. Ne bi bilo ali sporno izvozi, da nemamo ovoliku nezaposlenost. Ali izvozi pamet, izvozi neki finalni proizvod, izvozi znanje. A to je ono što nama kao društvu u velikoj mjeri nedostaje, čast pojedincima. Kako reču, da ne pobjegnemo od teme. Ovdje kaže, uoči prve godišnjice referenduma o nezavisnosti, goruće ekonomske teme. Bile su sudbina kombinata Aluminijuma, Montenegro Airlinesa, Duvanskom kombinatu i Luke Bar. A danas je to pitanje krivice za propast kapa Duvanskog, Montenegro Airlinesa i šverc cigareta preko Barske Luke. Pa, ne zvuči to loše, ali nije da, ni da sam nešto pretirano pametan. Kod nas se prosto te stvari namjeste tako kako se namjeste. U tom tekstu skoro da mi je bilo zanimljivo dok nekako se pogodilo, ajde da ne kažem svake, ali makar svake druge godine ja pišem taj praznični tekst u oči Dana nezavisnosti. I naći ćete iste ljude, naći ćete, a bez sumnje, iste partije koji vi kroz izjave njihove možete da nacrtate sliku parlamenta iz te godine. Kad ljudi u roku od godinu dana ili od godinu i po dana nešto kritikuju, pa to isto hvale, pa onda to opet kritikuju. Ne možete da razumijete ako ne pogledate ovaj odnos snaga vlasti i opozicije i vidite kako kod nas kad promijenite poziciju u kojoj sjedite u parlamentu, kao da zamijenite i dio mozga. Pa one neke, ugradite jednu dodatnu sklopku i onda ono što ste do juče kritikovali kao najveću manu, to odjednom postaje priča o najvećoj vrlini. Ono što ste juče iz opozicionih redova kritikovali kao bezakonje, danas hoćete da uradite i pravdate ga kao nešto neophodno, pa iako je nezakonito, važno je, pa ćemo. Temelji, principi, pogledao sam jutro s Ratkin tekst. Moral, jedna,
jedna stvar koju mi nismo pokušali, ako se ko sjeća o čemu pričamo, koju nismo pokušali da ozdravimo i oživimo ovih 16 godina. Mi sad, evo sad, dok ste iščitavali ove naslovne stranice, ovo što mi saznajemo da se dešavalo u crnogorskom pravosuđu i što se možda i danas dešava je užasno. Ali ja taj užas ne vidim na naslovnim stranama medija. Ja taj užas ne vidim na televizijama. Praktično do danas se niko od zvaničnika crnogorskog pravosuđa, ni ovih političkih, ni ovih iz profesionalnog dijela, nije obratio crnogorskoj javnosti zbog toga, nije ponudio objašnjenje, izvinjenje, najavio šta će i kako da se... kako ćemo se liječiti od te očigledno teške bolesti. Ovako smo prepušteni sposobnosti nekolicine novinara, istraživača i njihovih izvora iz tog sistema. Šta ćemo saznati? Moramo ujutru da prelistamo 5-6 portala, moramo da prelistamo svo troje novina, moramo da pogledamo televizije, da vidimo ko je koga htio da uhapsi, ko je koga htio da smijeni, ko je koju presudu, kako ono rekoše, preko koljena. Pa da, evo imamo jutros da je bilo burno juče na sjednici tužilačkog savjeta. Onda ovdje imamo advokat ne zna ništa od 700.000 eura. Pa ne, pa pazite, ne znamo ni mi... Gradska, da je čak se pominjalo i 800.000 eura da je Medenica, jel? Ali, pazite, ta je priča stigla do novina. A mi nismo dobili zvaničnu verziju. Bila ona tačna ili netačna? A trebali smo? Pa meni se čini da jesmo, makar u ovim situacijama, da je kod nekoga ko drži tri piljare u Podgorici, pa jeste nađeno, pa nije nađen toliki novac na aerodromu, onda bih ja razumio da mi poštujemo pretpostavku nevinosti, da ne želimo da ugrozimo tu osobu na bilo koji način, jer je pitanje da li je sad javni interes da mi saznamo je li on prodao neku djedovinu, neku očevinu, pa podigao neki kredit pa pokušao da na nezakonit način odnese taj novac iz Crne Gore. Ali ovdje govorimo o ljudima koji su do juče bili polubogovi. Ljudima koji su... Ja nemam razloga da ne vjerujem onome što smo čitali u jučerašnjim novinama ili prekjučerašnjim, da su ti ljudi jednim telefonskim pozivom mogli da naruče neku sudsku presudu i da odrede nečiju sudbinu. Da odrede nečiju sudbinu. Jer to nije šala. Jer tamo onaj kaže ja prelomim preko koljena pa ugradim sistemsku grešku da bi je viši sud poništio tu presudu. Ali ta sljedeća instanca dobije isti taj poziv. I šta onda kad svi prelome preko koljena, onda neko ostane nepravedno osuđen, ostane nepravedno zakinut za nešto da ostane materijalno u beznadežnoj situaciji. I čini mi se da ta tema zaslužuje puno više prije svega institucionalne pažnje. Znači, ne onoga da se hvalimo, mi ćemo ovo, mi ćemo ono. Pažnje, a izgleda da je to postao... Treba nam... Nama ne treba da se mi... Ta samohvala kako smo zdravi, kako smo pravi, kako ja treniram, kako jedem zdravo i kako se super osjećam. Nama prvo treba dijagnoza. Nama prvo treba dijagnoza sistema, a onda nam trebaju preporuke ljekara. Onda nam treba konzilijum koji će utvrditi proceduru ozdravljenja. Svega vrijeme, terapije, šta je... Stavka po stavka. Stavku po stavku, jer mi moramo da shvatimo da mi ćemo platiti ceh svega ovoga kao društvo. Opet nekim vjerovatnim ekonomskim uniženjem, nekim novim moralnim uniženjem, nekom novom kolektivnom nesigurnošću i nepovjerenjem po pitanju institucija državnih. I treba nas spremiti na to. Ali nam treba treba nam ponuditi i šargarepu. Treba reći šta je na kraju tog procesa. Znači, mi vidimo gdje je primjera radi, gdje je naše pravosuđe. Ali moramo biti svjesni da to pravosuđe, da postoji mogućnost njegovog ozdravljenja.
možda kažem, dijagnoza, terapija, vrijeme da bismo mogli da pratimo, da bismo mogli da pratimo... A vidiš li ti da mi idemo ka tom? Vidiš li... Pa evo, vidi, pa pazite... Tračak sa ovim što se dešavalo. Vidim, naša je pozicija danas puno bolja nego što je bila juče. Jer danas ono što smo slutili, a samo oni, nadam se, rijetki, koji su bili istinske žrtve tog pravosudnog sistema, oni su to znali, mi smo ostali naslućivali kako to funkcioniše. Sad to isplivava na površinu. Dijagnoza je vrlo važna stvar u procesu ozdravljenja. Opominje me režija, ja ću da čujem šta je dobro se desilo za ovih... Šta se dobro za ovih šest... Pa mnogo toga se dobro desilo. Ajde da ne bude emocijalno. Pa desilo se mnogo toga. Dobroga. Eto, recimo, počeli smo, mi smo i unazad 2-3 godine počeli smo da mijenjamo izvršnu i zakonodavnu vlast. Znači, počeli smo da se bavimo nekim stvarima. Naš ekonomski standard danas je mnogo bolji nego što je bio prije 16 godina. Ali nije dovoljno bolji. Mogli smo puno više. Bilo bi bolje da nije bilo ovdje situacije u Ukrajini, Cine, Gorivo, tako dalje. Ali opet ne bi bilo dovoljno više. Pa naravno, da nije dovoljno. Mi moramo sebi u glavi imati sliku, makar mi koji tu sliku pamtimo, gdje smo mi bili 90. kad smo krenuli ovo što se nekad zvalo tranzicija, slično. Gdje su zemlje koje su bile oko nas? Znači, kad mi pričamo o tome kako smo lider u regionu, mi svjesno, mi kao konja kad povedete u šetnju, mi svjesno prekrijemo pola vidnog polja i da je naš prvi susjed članica Evropske unije. Zemlja koju smo mi rušili, ne ona nas, nego mi nju. Ona je stigla do Evropske unije, a nama je navodno taj rat i dalje problem. Vjeruješ li da će se brzo donijeti zakon o porijeklu imovine, kao što tvrde? Pa možda. Ako se drugačije ne naredi, donijet će se. A kad će se i kako primijeniti i hoće li se primijeniti, u to sam već puno skeptičniji. Šta misliš o ovome da je Ranko Krivokapić povukao predlog za Injac, obavijestili Centar za bezbjednostnu saradnju, da više ne stoji iza kandidatkinje? Pa što bi Cetinjani rekli po nabavnoj cijeni. Politička odluka je bio prijedlog, politička odluka je bilo povlačenje prijedloga. Na tom nivou političkih odluka nemam problem da se one promijene kad se promijene donosioci. Predsjednica Skupštine kaže neophodno da svi politički subjekti daju maksimalan doprinos kako bi se odblokirao pravosudni sistem. Hoće li dati? Pa, volio bih da to ne govore. Oni s pozicije vlasti treba da ubijede opoziciju da učestvuju u tom procesu. A ne da nama kao... Mi smo vidjeli činili s izjavu da je gospodin Radunović rekao da gospodin Ovović ima njihovu punu podršku. Da, oni su ga izabrali. Znači, on ima... Ali, možda sad opozicija. Da, ali onaj koga su... To je taj crnogorski problem. Onaj koga smo mi izabrali, on ima našu punu podršku. Radio dobro, radio loše. On ima koga našu nismo, punu nema, podršku. Da. A onaj koga mi nismo izabrali, on makar bio najbolji, mi eto, nismo ga izabrali, pa nam se ne sviđa. Šta je tvoja želja da, evo, za kraj, Mileva čeka, kad budemo obilježavali 17 godina od obnove nezavisnosti naredne godine, kad se vidimo na ovom mjestu ili negdje drugo, nije važno, da se desi pa da imamo neke bolje rezultate. Da, kao makar, prvo. Kao da makar jednu od ovih pravosudnih afera o kojih pričamo u aprilu i maju imamo pravosnažno presuđenje. Ne pravosnažno, nego prvostepeno presuđenje. Makar jednu. To bi zadovoljilo moje očekivanje. I da spremamo izbore. Na polju ekonomije? Da nam ne bude puno gore. Hvala ti, Zorane.